Hvala lijepa poštovani zastupniče Maras, ja mislim da je ovo valjda jubilarni, valjda 20. put da na aktualnom satu vi stalno i opetovano želite razgovarati o predstavničkom tijelu koje nije Hrvatski sabor, imate tamo gradsku skupštinu pa te teme morate dizati tamo, dakle to smo već naučili. Koliko se ja sjećam, vi pitate mene do kad bismo mi surađivali s nekim partnerom, do kad ćete vi surađivati s gospodinom Beljakom, kažite nam, bilo bi dobro da nam kažete, do kad ćete vi surađivati s gospodinom Beljakom, ajde da to čujemo od SDP-a s obzirom što je čovjek napisao na, ne pidgin English, nego na engleskom koji stvarno je, nije dostojan nekoga ko misli za sebe da može biti predstavnik naroda. Ja bih volio da vi nama kao SDP koji gradite tu neku koaliciju, navodno antikorupcijsku, ništa ne valja, vi ste sjajni, briljantni, vi meni odgovorite dok ćete vi surađivati s njim. Evo, da postavimo stvari tako, ja bih to volio znati. Što se tiče ove vaše aluzije, što ste rekli da je gradonačelnik dao nalog da čisti smeće oko moje kuće. Slušajući vas, imalo bi puno više za počistiti se oko vas. Da. To bi ja rekao da bilo dobro. Dakle, osim što govorite zaista, neću reći, laži, neistine ili ne znam što sve reći, što kazati, govorite zaista gluposti. To nije dobro. Dakle, to je jedan. Dva. Aludirati što? Da sam ja osobno određivao državni preseans u HNK-u. Pa, slušajući vas, a i neke druge, koji su u stanju od jednoga događaja za koji vaš čelnik stranke ga kvalificira kao šepurenje. Ili kolegica koja kaže da bi to bilo kome bilo. Nije bitna rotacija predsjedanja, poštovane kolegice iz SDP-a. Bitan je sadržaj. Bitno je uvažavanje. Bitan je utjecaj. Bitan je sadržaj. Sadržaj, utjecaj, uvažavanje. Volio bih da je hrvatska javnost mogla jučer uživati na 3 sata rasprave sa zastupnicom u Europskom parlamentu, recimo sa vašim čelnikom. Ja mislim da bi to bilo sjajno, da bi bili oduševljeni, da bi dojmovi bili jednaki, da bi Ursula von der Leyen rekla baš ono što je rekla o Hrvatskoj jučer, a da ste vi bili na tom mjestu. Ili bi imali onakav sadržajan sastanak sa cijelim kolegijem u obnovljenoj i dovršenoj NSK, da ste vi imali prigodu predsjedati. Prema tome, ono što javnost mora znati, vaše banalizacije, trivializacije, nipodaštavanja objektivno velikih postignuća Hrvatske, nisu to postignuća naše vlade. Mene ne smeta što vi kritizirate nas. Mene smeta što vi kao stranka želi gospodine Maras učiniti važna postignuća Hrvatske države. Na 28. godinu međunarodnog priznanja imate takav pristup. To je u srcu loše. Osim što je zlo i loše. To je bit vašega okvira. I to ga ponavljate svi. To nije dobro za vas, a za hrvatsko društvo još manje. Ja se nadam da ćete to napustiti kao koncept. To je bilo dobro za vas i za hrvatsko društvo. Mi, za razliku od vas, koji smo konzistentno za Europu, nikad nismo krenuli trivializirati postignuća Hrvatske u Europi, jer je Europa i Hrvatska. I Hrvatska je Europa. To morate razumjeti. Vi to ne razumijete. To se vidi da li ste nešto identificirali, usvojili ili producirali. A što se tiče suradnje u Zagrebu, ona je na zagrebačkoj razini. Hvala vam. I tamo ta pitanja postavljate.